Hasan ibn Ali radijallahu anhu je rekao: garantujem svakome onome ko prouči ovih 20 ajeta da će biti pošteđen zla svakog šejtana, otpadnika, nepravedne vlasti, kradljivca i zvijeri i da mu ništa neće moći nauditi. Ti ajeti su ajetul Kursija, 3 ajeta sure A'raf, 10 prvih ajeta sure Safat, 3 ajeta iz sure Ar-Rahman i 3 zadnja ajeta sure Hašr. Spomenuti ajeti su: Allah je zaštitnik onih koji vjeruju i on ih izvodi iz tmina na svjetlo, a onima koji ne vjeruju zaštitnici su šejtani i oni ih odvode sa svjetla na tmine, oni će biti stanovnici džehennema, oni će u njemu vječno ostati. Ajeti iz sure A'raf su: Gospodar vaš je Allah koji je nebesa i zemlju u 6 vremenskih razdoblja stvorio, a onda svemirom zagospodario. On tamom noći prekriva dan koji ga u stopu prati, a sunce i mjesec i zvijezde se pokoravaju njegovoj volji. Samo on stvara i upravlja. Uzvišen neka je Allah, gospodar svjetova. Molite se ponizno i u sebi gospodaru svome, ne voli on one koji se previše glasno mole. I ne pravite nered na zemlji kad je na njoj red uspostavljen, a njemu se molite sa strahom i nadom. Milost Allahova je doista blizu onih koji dobra djela čine. Prvih 10 ajeta sure Safat jesu sljedeći: tako mi onih u redove poredanih i onih koji odvraćaju i onih koji opomenu čitaju, vaš Bog je uistinu jedan, gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih i gospodar istoka. Mi smo nebo najbliže vama sjajnim zvijezdama okitili i čuvamo ga od svakog šejtana prkosnoga da ne prisluškuje meleke uzvišene. Njih sa svih strana gađaju da ih otjeraju. Njih čeka patnja neprekidna, a onoga koji što ugrabi stigne svjetlica blistava. 3 ajeta iz sure Ar-Rahman su: o družine džina i ljudi, ako možete da preko granica nebesa i zemlje prodrite, moći ćete prodrijeti jedino uz veliku moć. Pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Na vas će se ognjen plamen i rastopljeni mjed prolivati i vi se nećete moći odbraniti. A 3 zadnja ajeta sure Hašr su: on je Allah, nema drugog Boga osim njega. On je poznavalac nevidljivog i vidljivog svijeta. On je milostivi, samilosni. On je Allah, nema drugog Boga osim njega. Vladar, sveti, onaj koji je bez nedostatka, onaj koji svakoga osigurava, onaj koji nad svim bdi, silni, uzvišeni, gordi. Hvaljen neka je Allah. On je vrlo visoko iznad onih koje smatraju njemu ravnim. On je Allah, tvorac, onaj koji iz ničega stvara, onaj koji svemu daje oblik. On ima najljepša imena, njega hvale oni na nebesima i na zemlji. On je silni i mudri.